Porodica Golubović sa velikom zebnjom dočekuje zimu. U aprilu mesecu tokom vanrednog stanja smo predstavili njihov slučaj kada im se zbog akvara na električnim instalacijama zapalila porodična kuća. Porodica koja je i do tada živjela skromno je sada u velikom problemu. Zahvaljujući pomoći dobrih ljudi renovirani im je krovi i stolarija, ali zidovi su goli, nemaju ništa. Najmlađi član Ivana, učenica osmog razreda, prisjeća se samog događaja kuća nam je izgorela, to se desilo zbog, požar je izbio kod struja, mera od struje a, i to se desilo proto, trenutno se selimo od, ro, od, ro, od jednih do drugih rođaka i tako, tako mi treba tražimo stan, ali nema od kuće, teško da će se nešto skoro uraditi. Za nju, kao i za sve ukućane, požar je bio događaj koji im je promenio život i učinio ga težim. Majka je bila u gradu, baka je bila tu u dvorištu nešto radila, a ujak je bio na put. Nisam bila povređena, zahvaljujući tome što sam iskočila do, kroz prozor. Plamen je došao do polovine kuće i iskočila sam kroz prozor i tako sam preživala. Bukvalno sada se plašim svega, sve što čujem, svaki zvuk. Ja sam iskočila zahvaljujući tome što sam čula zvuk pucanja stakla. I tako sam čula i ja sam mislila da je pala neka tegla ili tako nešto. Izašla sam i kad sam udala požar, mnogo sam se uplašla. I samo sam iskočila, gledala samo da kako da preživim, da iskočim kroz prozor. Do namještaja i toga nije ništa ostalo. Sve, što nije uništila vatra, to je uništila voda koju su vatrogasci sručili. Zato što kuća je gorela iz tri dana. Mislim, nije tri dana, sa prekidima, gasli su tri dana. Zapalila se 13. aprila utorak, u ponedeljak, pa je sutradan isto se zapalilo i goralo i utorak i u subotu kasnije. Ostale su neke varnice i to je, gorala je praktično tri dana. Mislim, iz tri dana Goro. Izručili su pet punih vatrogasnih cisterni vode. Što se tiče kuće, neophodna im je pomoć za, kako kažu sve, instalacije nemaju, nemaju ni namešta i zidove neophodno urediti. A pomoć je neophodna jer od jedne skromne penzije i socijalne pomoći od čega žive ne mogu da odvoje za sređivanje kuće. U principu potrebno nam je sve. Tako treba, vidite da su goli zidovi i treba da se omalteriše, treba struja da se uvede, treba da se izbetonira, praktično sve. Kao, Možda bi čak lakše bilo da se kuća gradi iznova, a ne ovako. Ljudi koji su nam pomogli su nam nešto da se uradi, a sada si, ne, nema novca da se nastavi da se kuća dovede u, u stanje za stanovanje. Mi nismo u mogućnosti da mi tu kuću dovedemo u stanje. Za smeštaj se za sada snalaze Borovići kod rodbine, međutim ni oni više ne mogu da im izađu u susret, pa su s toga primorani dok se kuća ne sredi da iznajme stan. Međutim, kako sami ne mogu da plaćaju kiriju, u problemu su da dođu do smeštaja. Potreba nam je smeštaj dok se kuća... Ne, ne, može, ne, ne bude sa stanovanje potreba, nam je neki smeštaj. Probali smo da tražimo stan, ali niko neće da izda stan kad čuje da treba centar za socijalni rad da plaća. Kažu da redovno ne plaćaju i da oni neće da... Golubovići mole sve ljude koji su u mogućnosti da im pomognu kako bi što preporodičnu kuću priveli na meni.